Državne institucije ne mogu da obezbijede fer i slobodne izbore 16. oktobra, smatra izvršna direktorica mreže za afirmaciju nevladinog sektora Vanja Ćalović. Ona je ocijenila da institucije koje treba da obezbijede sprovođenje izbornih zakona ne rade svoj posao. Direktor monitoring programa u MANS-u Vuk Maraš je, govoreći o biračkom spisku, rekao da im Ministarstvo unutrašnjih poslova onemogućava da uvrše uvid u registre na osnovu kojih su otkrili ranije zloupotrebe. Tako da mi u ovom trenutku, dakle manje od mjesec dana pred izbore, vrlo teško možemo očekivati da imamo mnogo ozbiljno, bolje i više fer i slobodnije izbore. Jer ni jedna državna institucija koja treba da bude garant toga, koja treba da sprovede nove izborne zakone, apsolutno ne ulaže napore u tome pravcu, već upravo suprotno čini sve što može da sakrije nezakonitosti u biračkom spisku, nezakonito zapošljavanje, nezakonito finansiranje izborne kampanje i tako dalje. Dakle, MUP je od nas tražio da umjesto da vršimo uvid u registre, tražimo od njih u buduće kopije dokumenata. U isto vrijeme sam MUP nije bio u mogućnosti, niti je do dana današnjeg u mogućnosti da u zakonu propisanim rokovima te kopije dokumenata nama dostavi. Dakle, zbog toga posao kontrole biračkog spiska ne samo da je pod obstrukcijom, već i u mnogome otežan, što dovoljno govori o interesu ove institucije da obezbijedi da taj dokument bude validan na dan izbora.